Prema programu aktivnosti opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu je obeležen nacionalni dan borbe protiv pušenja 31. januar, kaže sekretar Dušica Poleta. U okviru redovne aktivnosti Crvenog krsta obeležavamo nacionalni dan bez duvanskog dima. Ove godine u saradnji sa osnovnom školom Sremski front, prošle godine smo to realizovali u saradnji sa osnovnom školom Branko Radičevića u partnerstvu sa Domom zdravlja Šid, sa Društvom za borbu protiv raka. Danas smo za decu viših razreda od 5. do 8. razreda organizovali jedan promotivni štand gdje smo deci podelili informativne flajere o štetnosti duvanskog dima i uticaja posebno na mlade i deca su također imala priliku da popune jedan kratak test gdje ćemo izvući zaključke i analize u stvari koliko oni znaju o štetnosti duvanskog dima, a i koristili smo priliku da im podelimo po jedan slatkiš u zamenu za cigaretu. Aktivnost je realizovana u saradnji sa Domom zdravlja Šid, kaže koordinator ovih aktivnosti dr. Svetlana Mirosavljević. Unazad 20 godina se obeležava u našoj državi sa ciljem da se pokaže koliko je duvanski dim štetan, ne samo za pušače kao koji konzumiraju cigarete, nego i za oni koji nisu pušači, a u prostorima se borave sa pušačima. Svi znamo da duvanski dim pored toga ima negdje oko 4000 supstanci u samom dimu i da nekih 250 od njih su kancerogene. Pa sami cilj ove akcije jeste da ukažemo na štetnost tog duvanskog dima, ne samo za odraslu populaciju, nego i za decu. Ove godine slogan ove kampanje Odrasli puše i mene guše ukazuje na to da su deca ugrožena u društvu osoba koje puše, jer taj duvanski dim šteti njihovom respiratornom sistemu, kao da i oni sami su konzumenti cigareta. Osnovna škola Sremski front i Šida pozdravlja ovakvu aktivnost i ovaj oblik edukacije učenika, ističe direktor Slađana Ljubojević. Pa za školu je ovo veoma bitno, škola je uvek rada da se uključi u ovakve akcije, smatramo da decu treba uputiti u sve ono što nije dobro za njih, a naročito ovo protiv duvanskog dima, učenike 7. i 8. razreda koji već u tom uzrastu negde možda, možemo da kažemo, i počinju da se interesuju za cigarete i svakako će se škola uvek rada uključiti u ovakve akcije. U akciju se uključilo i Društvo za borbu protiv raka iz opštine Šid.